bit ću ja jedan od tih članova, bit će Miloš Colić, moj dosadašnji zamjenik, bit će Dejan Ranđelović, ispred Socijalističke partije Srbije bit će Vidojko Panajotović, ispred grupe građana najbolje za Pirot bit će dr. Žarko Todorović. Dakle, privremeni organ treba da oslika parlament lokalni, po sastavu i po broju odborničkih mesta. Trajanje privremenog organa je do konstitutivne sednice posle izbora. Pošto se izbori očekuju, ja mislim da će biti raspisani sutra ili prekosutra za 17. decembar, dakle, mandat privremenog organa će biti do konstitutivne sednice. Ako bude sve u redu, konstitutivna sednica će već polovinom januara 2024. godine biti održana, konstituisana i tad će prestati važnost privremenog organa.